Dakle, možemo da počnemo. Prvo pitanje, odnosno prva tema večerašnje debate je vladavina prava i jačanje institucija. Gospodin Sirić, ispred liste Bošnjačka stranka, Rafet Husović, Naša snaga. Izvolite. Dobroveče, dobroveče gledalcima. Kao što vam je poznato, Bošnjačka stranka samostalno izlazi na ove izbore. Jedina autentična partija bošnjačkog naroda, a interes Bošnjačke stranke je društvo slobodnih i odgovornih građana. Ono što je Ustavom zagarantovano, članom 79, ljudska i manjinska prava, jeste da ćemo se zalagati i u buduće da ta manjinska prava se implementiraju u potpunosti. Zalažemo se da ta ljudska prava budu opšti interes ne samo bošnjačkog naroda, nego i čitave Crne Gore. Danas, doduše, imamo u Crnoj Gori da su institucije zarobljene od pojedinaca i da se pojedinci stavljaju iznad institucija. Pravna država ne poznaje takav sistem. Znači, moramo se zalagati, i to je naš cilj, da su institucije iznad svakog pojedinca. Institucije moraju biti jače od pojedinaca. Bošnjačka stranka će i u buduće u parlamentu, a sigurno da će biti dio parlamentarne vlasti, nezavisno i transparentno provoditi program i zalagati se da država Crna Gora bude pravna država. Predsjednik Bošnjačke demokratske zajednice u Crnoj Gori, gospodin Hasbija Kalač, će u narednih minut i po objasniti polazište njihove partije o ovoj temi. Izvolite. Naravno, evo upravo smo čuli razlog zašto se osnovala Bošnjačka demokratska zajednica, jer u stvari politika autentičnog zastupanja bošnjačkog naroda je politika sluganstva, a ne politika vođenja. Bošnjački narod u Crnoj Gori svakako zaslužuje aktivnu politiku, preuzimanje odgovornosti, a ne slijedjenje i služenje. Dakle, danas u Crnoj Gori, složio bi se sa većinom učesnika u raspravi, vlada jedan sistem koji se najmanje može nazvati sistem vladavine prava. Dokaza je naravno mnogo za to. Mi imamo situaciju da je Crna Gora okrenuta prema eurointegracijama i to je naravno dobro, ali u toj velikoj nadi pokriva se svašta nešto u Crnoj Gori što nije dobro i što Crnu Goru vodi u beznađe. Naša poruka, naša politička poruka na ovim izborima jeste Sandžak za pomirenje. Dakle, pitanje Sandžaka u Crnoj Gori je već davno tabu tema. Prosto Sandžak su pokušali baciti s one strane, proglasiti ga opasnom temom, upravo oni koji žele da se iz Sandžaka istjera sandžački narod. Naša politika jeste da demistifikujemo ovu priču, da kažemo da je Sandžak za Crnu Goru rješenje, a ne problem. Zahvaljujem. Obzirom da je sjednica Skupštine u petak, je li tako, 30. i da će na dnevnom redu biti taj zakon o izmenama i dopunama zakona o socijalnoj i dečijoj zaštiti, poslanici Bošnjačke stranke, bez obzira što imaju početnu konvenciju u Rožajama, bez obzira što imaju i dan opštine Rožaje, doći će na sjednicu Skupštine i daće doprinos i podržati taj zakon u punom kapacitetu. Da, ja ću nastaviti. Znači, hoćete li cijeli minut za nastavak? Cijeli minut. Izvolite samo. Bošnjačka stranka će se zalagati da parlament kao zakonodavna vlast mora imati jaču kontrolnu funkciju. Zalažemo se za nezavisno i transparentno pravosuđe koje samo sebe čisti od loših sudija i tužilaca. Naime, imamo situaciju da su počinjeni zločini, a da nemamo počinioce, što je nedopustivo. Slučajevi deportacije izbeglica iz Herceg Novog, dešavanja iz Bukovice, kod Pljevalja, Kaluđerski Las, kao i mnoštvo drugih zločina koji su učinjeni u vremenu kada u Crnoj Gori nije bilo rata. To je ono što ćemo raditi u narednom mandatnom periodu, da se svi počinioci tih zločina privedu pravdi. Bošnjačka stranka nekoliko puta u parlamentu nije
podržala izveštaj o radu tužilaštva upravo iz ovih razloga i nećemo sigurno ni u buduće podržati sve izveštaje sudstva i tužilaštva koji, ako ne budu procesuirani ratni zločinci tokom prethodnog rata na prostoru... Zahvaljujem, isteklo je vrijeme za... Bošnjačka stranka će sigurno biti dio vlasti jer će osvojiti toliki broj mandata da niko neće moći formirati vlast bez Bošnjačke stranke i imaće prioritete u svom četvorogodišnjem mandatu, pa bi izdvojio dva prioriteta. Prvi prioritet jeste srazmerna zastupljenost Bošnjaka u institucijama sistema kako na lokalnom nivou, tako i na državnom nivou. Znamo da u Crnoj Gori postoje neke institucije jednonacionalne gdje nema pripadnika manjinskih naroda i želimo da te institucije otvorimo i za ostale pripadnike naroda koji žive u Crnoj Gori. Drugo pitanje jeste pitanje regionalnog razvoja. Naime, o čemu se radi? Znamo da sever Crne Gore, koji čini preko 50% teritorija, da sever Crne Gore ima 30% stanovništva i da je sever Crne Gore tri puta siromašniji nego što je to srednji ili južni region. Nastojaćemo da se napravi jedan balans, da se sistemski urede putem zakona, da se posticajne mjere, da narod se sa sjevera ne iseljava i da na sjeveru Crne Gore ljudi ostaju, mladi kadrovi, da se tamo otvori život, a ne kao što je to sada, da se prati još samo jednu par sekundi. Dobro. Zakon o nadoknadama majkama. Ostavite i vi, molim vas, za sljedeći krug, tako sam i prethodniku. Iz onog prethodnog može se zaključiti da je Bošnjačka demokratska zajednica u stvari i formirana da povrati ugled bošnjačkom narodu koji je svih ovih godina u najmanju ruku ugrožen i bošnjački narod je doveden politikom kojom su ga zastupale političke partije, odnosno bošnjaci u građanskim i u nacionalnim partijama do te mjere da prosto mi danas trpimo jednu veliku hipoteku održavanja jednog režima koji traje pola vijeka. Dakle, naša uloga jeste da povratimo funkciju politike na način kako to odgovara građanima, a ne kako odgovara pojedincima i vrhu vlasti. Mi do sad imamo upravo ovu situaciju da se politika provodi samo kao interes pojedinaca, bilo da se radi u partiji koju predstavlja bošnjački narod ili u partiji koja vodi ovu državu. Dakle, naš politički prioritet jeste u stvari tema ove večeri, a to je vraćanje povjerenja u politički sistem, u vladavinu prava. I na tom planu ćemo svakako imati šta još... Ostavite još za naredni krug. Ne, gospodine Kalač, izvolite. Vaše vrijeme. Dakle, nastavit ću započetu priču. Čita ova priča vladavine prava i jačanje institucija se može u samo nekoliko rečenica dokazati da je danas u Crnoj Gori ovaj sistem potpuno porušen. Podsjetimo se samo u 2015. godini desilo se jedno masovno iseljavanje građana iz Sandžaka, sjevera Crne Gore, koje je prosto od vlasti, od vladajućih partija zataškano. Mi i večeras imamo situaciju ovdje u Podgorici da rožajske majke protestuju pred vladom tražeći elementarna ljudska prava, da im se ispoštuje ono što je ispoštovano svim majkama u Crnoj Gori. Mi imamo situaciju da je rožajskim penzionerima, belopoljskim penzionerima uskraćeno jedno elementarno ljudsko pravo. Oni su za preko 30 godina staža dobili su penziju 120-130 eura, dobili su rješenje od jedne vladine organizacije, opečaćeno i time potvrđeno da su oni u stvari postali građani drugog reda. Mi danas imamo situaciju da je Crna Gora shodno zakonu o vladi
organizovana na način da ne poštuje zakon o regionalnom razvoju koji traži... Hvala, izvinite, samo da završim rečenicu, koji traži postojanje ministarstva za regionalni razvoj. Mi tog ministarstva danas nemamo. O vladavini prava i institucijama se upravo na tom primjeru najbolje može vidjeti. Gospodine Kalaček. Gospodine Sijarić, izvolite vaših 60 sekundi ili 2 puta 30 kako hoćete. Nastavit ću svi 60 sekundi. U redu. Znači, ono malo prije gdje me vrijeme prekinulo, nastavit ću. Tako je, naknade autor, za majke. Kao jedan od autora zakona o naknadama majkama koje su rodile troje i više djece, u narednom četvrogodišnjem mandatu predložit ćemo izmjene i dopune toga zakona, što znači da ćemo i te elemente diskriminacije koji postoje, tačno je, treba obuhvatiti i one majke koje su rodile jedno i dvoje djece, a ne troje i više. Cilj zakona jeste poticaj rađanja. Cilj zakona jeste da se prije svega na sjeveru, gdje u većini opština je negativan prirodni priraštaj i gdje je dinamičko kretanje stanovništva izuzetno veliko ili prema centralnoj ili prema južnoj regiji, tako da se nadamo u nekom doglednom periodu da će na sjeveru stabilna biti situacija kada je u pitanju prirodni priraštaj. Imao bi hajde, završite. Još oko regionalnog razvoja. U našem programu stoji da ćemo se zalagati da se ustanovi ministarstvo... Samo isteklo vam je vrijeme, nažalost, moramo to nekako iskombinovati i završiti. ...evropskih fondova. Da, zahvaljujem. Dakle, oni koji su, evo, čujemo koautori ili autori zakona o naknadama majkama koja su rodile troje i više djece, svih ovih dana vide šta se dešava upravo tim majkama, a nisu u stanju pružiti im ruku, prosto nemaju više prava govoriti i obećavati ovom narodu i majkama da će nešto učiniti po tom pitanju. Građani sjevernog regiona, ili kako ga mi zovemo Sandžački region, nakon referenduma 2006. godine ne žive bolje. Nažalost, podržali smo, ne nažalost što smo podržali, nego nažalost što živimo tako, podržali smo suverenu Crnu Goru. Rekli smo da suverenoj Crnoj Gori. I ta suverena Crna Gora ima obavezu prema Sandžaku da ispoštuje ono što je bošnjačka stranka potpisala, da se regionalizuje, da prihvati evropske standarde u tom domenu i da izađe na jedno civilizacijsko tržište u domenu ljudskih prava. Dakle, hvala, u svim tim polima Crna Gora je, nažalost, odnosno režim je, nažalost... Hvala vam, nećete završiti. Poštovani Bošnjake... Gospodine Milačiću, nadam se da znate da ovo kršenje pravila ove debate, a o tome ćemo kasnije. Jedinu autentičnu partiju Bošnjaka u Crnoj Gori. Zaokružite broj 14, Bošnjačka stranka, Rafet Husović, naša snaga. Hvala najljepša. Gospodine Kalač, 30 sekundi za Bošnjačku demokratsku zajednicu u Crnoj Gori. Poštovani građani, Crna Gora se evropski integriše, ali se na državnom unutrašnjem planu autizuje, zatvara i porobljava sopstvene građane. Ovi izbori nisu obični izbori. Na ovim izborima ili ćemo osvojiti slobodu i postati normalni ljudi, ili ćemo produžiti ovu agoniju koja traje četvrt vijeka. Dakle, Bošnjačka demokratska zajednica ovaj put jeste dobra alternativa do slobode svih naroda u Crnoj Gori i svakako bošnjačkog naroda. Hvala vam, mi smo na broju 15. Hvala najljepše.